Donald Trump je najavio nešto što SAD nisu uradile decenijama. Ne samo smenu vlasti u Venezueli, već i to da će Amerika voditi zemlju dok se ne obezbedi bezbedna, pravilna i promišljena tranzicija. Nakon što su američke snage zarobile Nicolasa Madura i njegovu suprugu u spektakularnoj noćnoj operaciji, Trump je otišao korak dalje. Najavio je ulazak američkih naftnih kompanija u Venezuelu. Prema njegovim rečima, slomljena naftna infrastruktura bit će popravljena, a američke kompanije će početi da zarađuju novac za zemlju. SAD sada imaju direktan uticaj na državu sa najvećim rezervama nafte na svetu, više od 300 milijardi barela. Ali ostaje pitanje, kako će izgledati to američko vođenje Venezuele? Trump tvrdi da će se formirati grupa, kombinacija američkih zvaničnika i venezuelanskih figura spremnih da sarađuju. Pominje se razgovor američkog državnog sekretara Marka Rubija sa Delcy Rodriguez, koja je od venezuelanskog vrhovnog suda proglašena privremenim predsjednikom, iako ona na državnoj televiziji i dalje tvrdi da je Maduro jedini legitimni lider. Međunarodne reakcije su oštre. Rusija govori o oružanoj agresiji, Kina je duboko šokirana, Kolumbija i Brazil osuđuju akciju, dok evropske zemlje pozivaju na mirnu tranziciju bez daljeg haosa. Trump, međutim, poručuje da je ovo novi početak, da će SAD obnoviti naftne kompanije, stabilizovati državu i, kako kaže, učiniti Venezuelu ponovo uspešnom. Ali iznad svega stoji jedno pitanje koje niko još nije jasno odgovorio. Koliko dugo će SAD voditi Venezuelu i po kojoj ceni? Drama se tek zahuktava.